Nije očekivao taj komentar. Priliku da odgovaraju na pitanje publike, voditelj Darka Danasijević večeras u emisiji Narod pita imaju bivši učesnici Zadruge 3, Anabela Atis, Smiljana Kulić i Stefan Karić. Darko je pročitao vest da se Stefanov otac Osman Karić oglasio povodom Ivane Šopić, a Stefan je imao burnu reakciju. Zašto sad? Prekida se tema. Šta se oglasio? Pitao je Stefan. Stefan se buni, rekla je Miljana.